dobio je Grand Prix na danima hrvatskog filma, a svjetsku premijeru imao je na festivalu u Rotterdamu. U filmu mom Horror Vakuif radi se o, zapravo o filmu koji je antimilitaristički i antiratni. Sam naziv dolazi još od Aristotela i priča o tome da je to strah od praznog prostora. Naravno, to je neka moja osobna priča, ali i priča koja je uvjetovana sa događanjima koji su oko nas, dakle i rat i sve što se događalo. Dakle, ja film sam počeo raditi prije rata u Ukrajini, prije pandemije, ali zapravo na kraju se ispostavilo da je dosta vezan sa tim. Dakle, prvenstveno antiratni i antimilitaristički film. Horror Vaku je sniman prvenstveno u Splitu, dakle početak je bio u Splitu kad sam primijetio taj nosač aviona koji je bio ispred Splitske luke i onda sam njega snimio, onda mi je došla ideja o svemu ostalome, o cijelom filmu. Dakle, snimali smo poslije u Parizu, Berlinu, Moskvi. I najveći problem je bio montaže jer su to sve bili jako dugi kadrovi i onda smo morali jako paziti da to na neki način da donesemo neku novu vrijednost u toj montaži dugih kadrova, a to nije bilo lako. Ja mislim da smo mi svi sa ovih područja, da smo jako senzibilizirani za rat, jer smo ga svi proživili. Ono što sam ja primijetio i zašto sam napravio taj film je zato jer sam isto preživio rat i znam kako to izgleda i otprilike sve. Nisam ništa želio poruke poslati, nego sam jednostavno pokušao natjerati ljude da razmišljaju. Ali to čak nije razmišljanje na ovim područjima, jer mi dobro to znamo, nego možda više razmišljanje u Europi, Zapadu, koji su nove generacije koje nisu doživjeli rat. Tako da je, mislim, nije poruka, ali je recimo nagon za razmišljanje. Recimo da sam pokušao napraviti to da ljudi počnu razmišljati o tome što se događa oko njih. Ako sam imalo doprinio tome, ja sretan.